slazih duboko u um svoj i razgledah sve što stanovaše u umu mom i očajno uzviknuh: sve to nisam ni ja, ni Bog moj, niti carstvo Boga mog. Sve su to odjeci i slike zemlje, što moja čula uneše s polja i nagomilaše umu mome. Pa gde sam ja? Gde je car moj, gospod moj? Gde je carstvo cara moga? Zar u zemlju obećanu prevukoste svo carstvo egipatsko? I u grad cara mojega zar uneste svo blago nilsko? Zlehuda je hrana uma moga, dokle se god hrani samo onim što mi čula postavljaju. Spoljašnji otisci i predstave, senke senki, povećane do strašnih razmera, kao što senke uvek strašilno velike porastu tamo gde je svetlosti malo. Zar je to um moj? Sve mišljenje uma moga nađoh nije drugo do zidanje nemoćnih građevina od nemoćnih senki. I još jednom razmotrih neizmerno polje uma moga, gde se sa hitrinom mnogih paukova zidahu i rušahu čitavi gradovi od senki, nemoćniji od paučine. I ožalostih se i savjetovah se sa samim sobom: na čemu mogu senke da igraju, ako ne na svetlosti? Nije li ta svetlost um moj? Ne bi li se senke smanjivale postupno, ukoliko bi se svetlost uma povećavala? No da li i moj um nije samo jedna nemoćna senka uma Božijeg? Teško meni ako moj um, kada se rastavi od tela kroz koje mu se i daje ovo nasleđe, ostane sam u večnosti sa ovim strašilnim tkanjem. I u samoći ponavljah umu mome: sada, kada ne vidim ništa, ne čujem ništa, ne mirišem ništa, ne kušam ništa, ne dodirujem ništa, šta sada ispunjava tebe, ako ne samo senovite slike i sećanja na ono što si čuo, video, mirisao, okušao, dodirnuo, što je sve otišlo u prošlost, izmenilo se, raspalo, umrlo? Zašto jednom ne sahraniš mrtve i ne ostaviš ih mrtvima i ne bežiš, nego stojiš kao groblje po kome seni mrtvih igraju, koje čeka nove mrtvace? Kako se višnji Jerusalim, grad cara mojega, pretvorio u carstvo mrtvih i smetlište svetsko? Care moj, čujem tajanstveni šapot tvoj i razumem, vidim svetlost tvoju i pojmam. I kad razumem i pojmim, radost mi natera suze na oči i kličem: spasenje je moje u Gospodu mojemu. On je svetlost moga uma, kome sam ja bio dremljiv stražar, te su se stranci uvukli i potamneli svetlost carsku. Pomoći će meni Gospod moj, kad priznam da drugog pomoćnika nema u svim svetovima, da isteram tamu i tamne strance iz uma moga. Neka tame, neka kruži oko uma moga, no neka ne ulazi u grad cara svetlosti.
slazim duboko u dušu svoju, da vidim ko se u njoj rađa i ko iz nje ishodi. Kako je strahovita dubina duše čovekove, nevesto nebesna, kad se čovek osmeli da ponire u nju. Kroz svet i kroz ad ponire smeo čovek, tja do angelskih horova, što stoje oko tebe kao spoljašnja odežda tvoja. Zaprepastih se kada pregledah sav mnogobrojni porod duše moje, koji se uplaši od mene i prhnu u stranu kao preplašeni gavrani sa strvine. A duša moja ležeše razvraćena kao devojka sa pijaca vavilonski koja zaboravi svoga verenika. I u gnevu nemoćnoga i po običaju krivoga poče se pravdati duša moja i pre optužbe poče se pravdati govoreći: ne rađam li ti sinove, ne šaljem li ti duhove? A ja se pokrih stidom i rekoh: zaista, u tome i jeste i moja i tvoja propast, što mi rađaš sinove, kada ja trebam sina, i što mi šalješ duhove, kada ja trebam duha. Rodila si mi ne sinove, no sluge i razbojnike. Poslala si mi ne duhove, no prljave stanovnike ada. Kao devojka data si mi na čuvanje, srodniku tvome, da od svetog duha začinješ i sina mi rađaš. A ti, nesrećnice, zače ne od Boga, no od sveta, i rodi mi ne Boga, no svet. Zašto ne sačeka duha Božijega u devičanstvu, nego primi duhove tame koji se namnožiše u tebi i zarobiše srce moje? Podignuta si da budeš hram Bogu, a ti se prevrati u putnu krčmu gde razbojnici svraćaju i leže. Zašto ne rodi sina mudrosti koji bi i tebi davao svetlost i glas, nego mi rodi sinove zla koji se dočepaše uma moga i platiše i tebi tamom i beslovesnošću? Gle, kakav plod rađaš, onakvim se plodom i hraniš. I sve što iz tebe izlazi, k tebi se vraća umnoženo. O, kad bi znala, dušo moja, kad bi samo znala krasotu nevesne devojke, čiji je obraz trebalo da budeš u meni, kako je divan i moćan duh koji nju osenjuje, kako je prekrasan i veličanstven sin koji se u njoj rađa. Uveravam te, ti bi krvlju proplakala, što pečat svoje rugobe udaraš čak i na telo moje, i odrekla bi se prljavih duhova, dušo moja, i u svinje bi ih najurila. Izjurila bi iz kuće porod svoj, što svinskom hranom hrani tebe i sebe, i okadila bi najmirisnijom izmirnom dom svoj i osvetlila ga oltarskim svećama i okitila bi ga cvećem i zvezdama. I angeli, što stoje kao bela odežda nebesne gospodarice tvoje, dolazili bi ti slobodno u posetu i donosili blagovest od koje bi treperela utroba tvoja. I zaradovala bi se i ti, dušo moja, među bledućim dušama zemaljskim, i rodila bi sina koji bi svetlošću svojom izagnao nestvarne senke iz uma moga i ognjem svojim sagoreo želje sveta u srcu mome. I oslobodio bi ceo život moj od vlasti zlih duhova, obvio ga
celoga u plašt sile i slave Duha Božijega. Vidim suze mesto gneva u očima Tvojim i radujem se, dušo pokajana. Opažam ćutanje Tvoje, u kome se rađa bunt protiv sebe same. Pokaj se i obnovi se, dušo moja. Pokaj se dok još ima roka. Obuci se u devičanstvo brzo, dok Tvoja prljava vremenost nije postala prljavom večnošću.